sebi od silnog umora i kaže, ko si ti dete, zašto ti tako teško? A on pogleda na njega i nasmija se i kaže, ja sam Hristos. Zato sam tešak jer nosim sve greke ljudske. Svi ljudi na zemlji uzeo sam na sebe na krst. Zato sam tako težak, što su teški ljudi vezi. I on skoči da mu se pokloni, dete postane nevidljivo. I od tog momenta taj se monak, isposnik, zove Hristifor. Hristifor, sveti Hristifor, što znači Hristonosac. Onaj koji je nosio Hrist. Vidite kakvu moć ima vera. Gospod je rekao u evanđelju, ako imaš toliku veru i kažeš ovome brdu, podigni se i sruši se u more, bit će vam tako, ako imaš veru tako. Ako samo imaš vere malo, kaže, ne kaže veliku veru, već malo, kao zrno grušično, činit ćeš tako čudo, pomjerat ćeš brda. I ovaj čovjek, iako je čuo kolika strašna i divna čuda čini Gospod, učitelj njihov, otvara oči slepcima, od rođenja slepima. Pa on sve bolesti leči i nemoći ljudske. I on sumnja. Ako nešto možeš, kaže, pomozi mome detetu. Pa onda dodade. A možeš li verovati kad ti kažeš to sve moguće ponovke? Verujem, Gospode, pa se postidi toga svoje reči pa kažeš, pomozi mome nevjeru. Dakle, verujem, pa ne dođe. On sam osjeća da nije trebao to nešto tako da radi. Da sumnja pre u njegove učenike, a sad i u samoga Gospoda, ako možeš nešto učiniti, sve može Bog. Jer on sve moguće Bog. I Gospod kaže, dovedi dete. I poče dete da se valja po zemlji, strašno i užasno, da baca penu. I onda odjednom se smiri. Kad Gospod reče, duše nemi gubi, iziđi iz njega i ne ulazi više u njega. I dete se umiri i svi kažu, umre dete. A Hristos uvati ga, podiže i on beše zdrav. Ovdje imamo iz ovog evanđelja mnogo da se poučimo, draga braće i sestre. Prvo, kako treba vjerovati u sve ono što ištemo, tvrdo, iskreno i bit će nam tako. Po veri tvojoj neka ti bude, kaže Gospod. I brdo možeš pomeriti. I ono što je nemoguće, ako veruješ, imaš brdo veru, Bog će ti učiniti samo ako nije za tvoju propast ili za tvoje za tvoju pogibavu Bog će ti ispuniti. I drugo, ovo evanđelje nas uči kako je Bog milostiv i onima koji imaju malo vere ili nemaju vere, on pomaže svima. I onda oni dobijaju veru videći kako je Gospod dobar i milostiv, iako nisu imali veru. Ovo je odjede drugo, danas koje smo čitali, kaže Gospod, sede na goru, beše mnogo naroda i poče učiti. I onda govori kako će mnoga blaženstva primiti oni koji budu ispunjavali riječi Božije. A oni koji budu tvorili volju Božiju, bit će nagrađani velikim blaženstvima. Pa onda kaže, ali prije toga, on kaže kako će oni sve to da dobiju, ako se samo trude, ako se trude, pa kaže blago onima koji plaču jer će se nasmijati. Pa blago onima koji budu progonjeni jer će naslediti zemlju. Pa blago onima milostima će biti pomilovani. Blago vama kad vas progone u sramote i kažu sve najgore reči protiv vas, imena moga rada. A onima dakle koji budu stradali i sramotu i pruku primili zato što su vernici, i što danas se dešava. Da mnogi ljudi koji idu u crkvu fino i normalno, fanatik je on, verski ludak, šta će stavamo u crkvu? Eto je to. Svaku ružnu reče sam da zato što hoćete da ubedite Bogu i što ste normalni Božiji narod. Toga će biti. Ali Gospod vas teče.
tad kada slave što ste dobili. Neka vas baš progone i sramote. Jer je velika nam. Lako je, kaže, ne vraćati, lako je vraćati ljubav za ljubav i milo za drago, ali onima koji, kaže, opraštajte svima, molite se za one koji vas gone i blagosiljajte one koji vas gone. E onda si veliki pred Bogom. Zato je velika nagrada čovjeku koji se trudi, a ovo što ljudi kažu, kad daješ uzajam onome koji ti vraća, koliko si dao, onda nije te velika nagrada, jer to rade svi. Daš i ti vrati, ali kad daješ svima, ne misliš da će ti vratiti jer čovjeku ne može. Pa ako ti vrati dobro, onda si veliki pred Bogom. I velika te nagrada. Neka ovo evanđelje doda nama vere. I doda ljubavi da revnemo i da se ne bojimo i poruga i da se ne bojimo ni suza, jer kaže koji plaču da će se utešiti. Da se ne bojimo ni progona, jer će naša nagrada velika biti zbog toga. Neka vama svima Bog doda vere i ljubavi za ispunjenje zapovesti i za volju da se revnete za vaše spasenje. Njemu slava i blagodanost, vama blagoslov. Amen. Blagodan istinu.